Koliko je godina korone promenila čitav svet i način na koji svet i život gledamo, shvatit ćemo tek kada sa male distance pogledamo na 2020. godinu. Pandemija je naterala sve ljude da promene ili prilagode, odnosno preraspodele prioritete. Zato možda i ne čudi što smo ove godine manje bili spremni na stupanje u brak, ali i na raskidanje bračne zajednice. Teže je bilo u nesigurnim vremenima i upustiti se u nadogradnju znanja putem sticanja doktorata, naročito tamo gdje je ova vrsta učenja zahtevala i praksu, koja je bila onemogućena zbog pandemijskih uslova i mera. Manje je beba došlo na svet, ali se i dalje priča o baby boomu, koji nas čeka nakon pandemije i vremena, koje su brojni parovi provodili milom ili silom prilika u domovima. Statistički podaci pokazuju da je tokom 2020. godine u Srbiji došlo do drastičnog smanjenja broja sklopljenih brakova, ali i primetnog pada broja razvoda. Za isti vremenski period smanjen je broj živorođenih u Srbiji za 2,8%, dok broj umrlih beleži rast u odnosu na prethodnu godinu za čak 13,9%, što je prema rečima stručnjaka direktna posljedica trenutne epidemiološke situacije. Broj sklopljenih, ali i razvedenih brakova u prestonici tokom prošle godine znatno je smanjen u odnosu na prethodni period. Prema podacima Beogradskog sekretarijata za upravu, tokom 2020. godine sudbonosno da izgovorilo je 5.788 parova, što je za oko 3.000 manje u odnosu na 2019. godinu, dok je tačku na zajednički život odlučilo da stavi 2.406 supružnika, odnosno 333 manje nego prethodne godine. U Srbiji je u periodu januar-decembar 2020. broj živorođenih iznosio 61.693, u odnosu na isti period prethodne godine, kada je ukupan broj živorođenih iznosio 63.484, beleži se pad od 1.791, odnosno za 2,8%, pokazali su najnoviji podaci Republičkog zavoda za statistiku. Broj umrlih u Republici Srbiji u 2020. iznosio je 114.954, a 2019. godine 100.963, te se beleži rast od 13.991 ili za 13,9%. Najveća razlika u broju umrlih zabeležena je u novembru, kada je umrlo 10.835 ljudi, a u istom mesecu 2019. godine 7.992. Prema zvaničnim podacima Nacionalnog repozitorijuma disertacija u Srbiji, broj odbranjenih doktorskih disertacija u našoj zemlji ove godine opao je za više od 60% u odnosu na prošlu godinu. U 2019. godini oko 1000 akademaca steklo je zvanje doktora nauka, dok se prošle godine tom laskavom titulom okitilo tek oko 300 doktoranata. Predsjednica Sindikata visokog obrazovanja Srbije, profesor dr. Dragana Latković, smatra da je trenutna epidemiološka situacija ove godine znatno uticala na smanjenje broja odbranjenih doktorskih disertacija.